Euzubillahi mineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim. Ovo je još jedna hadijska poslanička poruka za najmlađi. Allahu poslanik u hadisu kaže: Irhamu men fil ardi, irhamukum men fis sama. Budite milostivi prema onima koji su na zemlji, smilovat će vam se onaj koji je iznad neba. To jest Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, milostivi, svemilosni. Zato naš život treba da bude prožit milošću, rahmetom, da budemo milostivi prema svojim roditeljima, da budemo milostivi prema bratu ili sestri, da budemo milostivi prema rođacima, komšijama, prema ljudima, prema životinjama. Neka naš život bude prožit milošću. A šta to znači? Milost znači pristupati svakome na lijep, dobronamjeran način, opraštati ljudima, pomagati ljudima, biti im od koristi. Ako ništa, kažite im lijepu riječ i uputite dovu za njih. I to je znak milosti. Zatim, šta znači još biti milostiv? To znači slijediti našeg pejgambera Muhammeda alejselam, jer njega je Allah poslao kao rahmeten lil alemin, kao milost svim svjetovima. I zato kada si milostiv, ti si u misiji Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da dijeliš milost i dobro među ljudima. A onaj ko bude milostiv, njemu će se Allah smilovati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.